Eselamu alaikum, poštovani gledaoci Televizije 5. Dobrodošli u 63. izdanje emisije Savjet u živo. Večera smo izabrali temu Poslanik alejhi selam, naš uzor u vjerovanju. Naš gost je profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, profesor dr. Zuhdi Adilović. Eselamu alaikum, profesore, dobrodošli u naš studio. Wa alaikum salam, wa rahmatullahi wa barakatuhu i bolje vas našao. Evo, mašala, vi ste nam bili prvi gost upravo u emisiji Savjet u živo. Emitovali smo je 29. decembra 2016. godine. Evo, skoro dvije godine kako emitujemo ovaj serijal. Hvala Bogu, došlo je vrijeme da ponovo budete naš gost. Možete vam reći šta se promijenilo i koje su vaše najznačajnije aktivnosti? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Vidite šta znači ustrajnost, upornost u poslu. Kao da je juče bilo ta prva emisija koja je bila uživo, čini mi se, na ovoj televiziji. Da. A evo sada već pune dvije godine, koliko rekao se, 60 emisija koje su već 63. Mašala. Što se tiče mojih aktivnosti, trenutno zanimanje profesora na universitetu je vrlo interesantno i dinamično zanimanje i uvijek se dešavaju neke novine. Tako u posljednje vrijeme ja nastojim da se odazovem na što veći broj konferencija, naučnih konferencija iz raznih oblasti tema. I u posljednje vrijeme imam potrebu da svaku od naznačenih tema, tema konferencije je bila prošle godine, na tema je glasila rad i stvaralaštvo u 20. vijeku, recimo. Ja sam se pojavio na toj konferenciji sa radom pod naslovom rad i stvaralaštvo u islamskom diskursu. Znači, kroz prizmu islama, oslanjujući se prije svega na Kur'an i hadis, izvore islama. I tako, druga je tema bila odnos muslimana prema drugima. Odnos muslimana prema drugima u Kur'anu. I vjerujte da sam naišao na izuzetno dobar prijem i mnogi učesnici, intelektualci, naravno na međunarodnoj konferenciji, koji su i muslimani i nemuslimani, su bili iznenađeni počesto činjenicom da je Kur'an tako aktuelne teme, na tako kvalitetan, interesantan, aktuelan način obradio i da se sve to u Kur'anu spominje. Tako da mi je to jedna posebna ovako draž u posljednje vrijeme i nastojim da skrenem pažnju intelektualne grupacije, dakle intelektualaca, na značaj Kur'ana i izučavanje Kur'ana svaku iz svoje oblasti. S druge strane, imam također čast da sam završio jedno od, ja mislim, posljednje dijelo Hasana Kafije Pruščaka iz polja Akaida koje nije bilo prevedeno na naš jezik. A radi se o komentaru rajskih bašći, odnosno dženetskih bašći, njegovog dijela poznatog traktata, manjeg dijela iz Akaida, koje je on sam prokomentarisao u svom jednom većem dijelu koje je nazvao Cvjetovi bašći u rajskim bašćama ili dženetskim bašćama. I to sam nakon nekoliko godina rada na tom dijelu završio i ako Bog da, očekujemo iduće godine u izdanju El Kalema da se pojavi to djelo na našem jeziku i da naši čitaoci budu u prilici da se upoznaju sa još jednim biserom iz naše baštine i jednim važnim djelom Hasana Kafije Pruščaka. Mašala, mnogo je aktivnosti. Naravno, evo ja sad razmišljam, ako bi predstavljao vašu biografiju, onda mi trebalo mnogo vremena. No, ja ću našim gledaocima svakako predstaviti našeg profesora u kratkim crtama. Profesor dr. Zuhdi Adilović rođen je 4. februara 1962. godine u Travniku. Završio je Gazi Husre Begov u medresu u trajanju od 5 godina. Nakon toga 1984. godine odlazi u Rijad i upisuje Fakultet islamskih znanosti koji uspješno završava, a nakon toga magistira i doktorira na istom fakultetu. Autor je i prevodilac nekoliko knjiga. Dovoljno je spomenuti prevodilac Sahihul Buharije, Rijadu Salihina, Tefsir ibn Kesira, Iman, temelji suštine negacija, vjera istine, metodi daveta u sprječavanju loših djela i brojna druga djela. Bio je dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici u dva mandata, a trenutno je profesor nekoliko predmeta na istom fakultetu. Profesore, mi smo svakako evo večeras najavili našu večerašnju temu, to je Poslanik alejhi selam, naš uzor u vjerovanju i naravno fokusirat ćemo se na ovaj drugi dio naziva, to je vjerovanje, to jeste vaša profesija, bavljenje imanom, islamskim vjerovanjem. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam mora i treba biti uzor u svim postupcima tokom življenja na ovom svijetu. U čemu se posebno ogleda veličina našeg časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Pa evo, to je vrlo važno, znači da smo svjesni veličine poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nažalost, u posljednje vrijeme
smo svjedoci raznih polemika o recimo Mevludu, utemeljenosti Mevluda, neutemeljenosti i tako dalje, ali se svodi na to da je govor o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme postao razlogom razdora, razlaza među muslimanima, umjesto da bude obratno. I to po meni govori da svijest muslimana koji se upuštaju takve polemike i diskusije koje su besmislene, za neke je to novotarija, za neke je to utemeljeno, svi imaju svoje dokaze i treba to jednostavno, treba prestati svaka polemika na tu temu. Ko hoće, hoće, ko neće, nije obaveza, nije nikakav problem, nećemo zamjeriti jednim drugima i idemo dalje. Jer vidite, dakle, sama činjenica da se tako dešava, da se to dešava među nama, govori o tome da je odsutna svijest o veličini poslanika sallallahu alejhi ve sellem, o kakvoj je osobi riječ, o kakvom je čovjeku riječ, o čovjeku kojeg treba tretirati u svakom slučaju sa najvećim mogućim respektom. Ja ću za ovu priliku spomenuti samo jedan događaj koji su zabilježili historičari, da su Kurejševići, kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio u Medinu, došli u Medinu kod najpoznatijeg pjesnika tada, Hasan ibn Thabita, a pjesnici su tada bili mediji. Ovo što su danas mediji, TV, kuće, radio, internet stranice i ostalo društvene mreže, to su tada bili pjesnici koji su, interesantno i tada, za novac hvalili nekoga jer mu je plaćeno da hvali nekoga ili kudili nekoga također, između ostalog. Bilo je naravno tu i njihovih originalnih ili dobrovoljnih i spontanih nastupa kojima su jednostavno kreirali javno mijenje po aktualnim dešavanjima tada i tako dalje. Tako su Kureševići odlučili da najvećeg virtuoza u toj oblasti, Hasan ibn Thabita, iznajme i dali mu kesu zlatnika i kazali: ovo je tvoje, to je imetak, jel? Ovo je tvoje pod uslovom da nam na način kako ti to znaš i umiješ ocrniš Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I on je uzeo novac i krenuo na zadatak. Kao profesionalac svoga zadatka, on se raspitivao o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kuda prolazi, kako da ga vidi, da se u tom svom nastupu zakvači za nešto što je stvarno prepoznatljivo u njegovom liku, jel? Kako bi njegove riječi bile ubjedljive, djelotvorne i tako. I saznao je da prolazi određenim putem i onda je sjeo na jednu uzvišicu i da ga vidi i da bi eto imao taj motiv da započne svoje stihove o njemu i tako. Međutim, kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio, toliki je nur iz njega izbijao, tolika svjetlost, naravno pozitivna svjetlost, ali on kaže da sam morao staviti ruku na svoje oči bojeći se da ću izgubiti vid od jačine toga nura. Pazite, on je ostao bez teksta. On nije mogao progovoriti. Najveći pjesnik toga doba. Najveći pjesnik toga doba, najhrabriji čovjek faktički u govoru, u nastupu i tako dalje. On je potpuno doveden u pat poziciju i ostao je bez teksta. Ne samo to, u momentu je zavolio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prepoznao da je on zaista poslanik. Vraća se Kureševićima, vraća kesu sa zlatnicima i kaže: ovo je vaš imetak, meni ne treba. Zašto? Ja svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. Oni na njega: pa kako, pa nismo te zbog toga poslali, pa šta je bilo, šta se desilo i tako dalje. Hoćete li da vam kažem? Hoću. I onda on izriče svoje prve stihove u pohvali poslanika sallallahu alejhi ve selleme i opisuje taj nur koji je vidio, tu svjetlost, tu veličinu i kako on nije dostojan uopšte da gleda u tako čistu, tako veliku osobu kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, radi se o takvoj osobi koja je najodabranije stvorenje, znači najsavršenije, ako možemo kazati pod navodnim znacima, čovjek koji je ikada hodao zemljom. I govoreći o takvoj ličnosti, moramo biti uvijek svjesni, dakle, o kome govorimo i na najbolji način se odnositi prema njemu, birati riječi kada o njemu govorimo, birati, a ne nikako da dođemo u situaciju da govor o njemu bude povod onoga što je suprotno njegovom učenju i u čemu bi nam trebao da bude uzor. I svakako moramo biti ponosni što smo sljedbenici umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, naravno.
Allah uzvišeni u jednom ajetu kaže: onaj ko se pokorava poslaniku, pokorava se i Allahu. Na ovaj način je muslimanima naređeno da slijede sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako se ne bi udaljili od islamskog puta i okrenuli na stranputice koje nas vrebaju svakako na svakom koraku. Kako to nas evo i časni Kur'an upozorava. Šta je to sunnet i koji je značaj praktikovanja sunneta u našem svakodnevnom životu? Pa vidite, naslov našeg predavanja jeste, našeg razgovora, jeste poslanik sallallahu alejhi ve selleme, naš uzor u vjerovanju. U vjerovanju. I ovo je dobra prilika da pojasnimo taj pojam sunneta. Šta je sunnet? Sunnet u našem razumijevanju se svodi na sunnete u ibadetu. Sunnete u namazu, sunnete u postu, sunnete u na filama, tako dalje. A u stvari sunnet je daleko, daleko više od toga. Daleko više od toga. Sunnet je stil života. Sunnet je sve u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kako se ponašao, odnosno kako se oblačio, kako je govorio, kako se smijao, kako je radio, kako je jeo, kako je spavao, koliko je spavao, u kom položaju, kada, u koje vrijeme, šta je jeo, koliko je šta od toga jeo, kako, sve je to sunnet. I u stvari, sunnet je najbolji stil života, najzdraviji, najefikasniji, jednostavno najbolji, najljepši, najprirodniji, onaj stil koji nama najviše odgovara. I u tom smislu je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naš sveobuhvatan, cjelokupan uzor u svim sferama našega života. I ja sam večeras odabrao da malo više govorimo o tom o uzoru, poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kao uzoru u vjerovanju. Toliko je tih detalja iz sire životopisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji ukazuju na njegov stameniti, čvrsti, nepokolebljivi iman, vjerovanju Allaha dželešanu. Sjetimo se samo hidžre, je li tako? Kad je sa Ebu Bekrom, radijallahu anhu, krenuo i kada su se sklonili u pećinu, je li tako? I kada je Ebu Bekr vidio da će oni doći, pomislio da će ga otkriti, tako dalje, kada je se zaista uplašio za život poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako on rekao, ne za sebe, nego za poslanika, jer je davao prednost poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, nad sobom, šta je odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? U Kur'anu imamo ta: la tahzan inna Allaha ma'ana. Ne boj se. Ne boj se, ne strahuj, ne tuguj. Allah je s nama. U hadisu se navodi da je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ma dhannaka ya Abu Bekr bi snaini Allahu thalithuhuma. O Ebu Bekre, šta ti misliš o dvojici s kojima je Allah treći? Gotovo. U momentu nestaje strah kod Ebu Bekra. Dakle, čovjek kada neću reći zaboravi na Allaha dželešanuhu, ali kada ta njegova svijest zataji o tome da je Allah sve moguć, i ako je na Allahom putu, i ako je zatražio pomoć od Allaha dželešanuhu, onda je to tako. Allah je sve moguć, sve može. I u takvoj jednoj situaciji koja je ljudskim rezonima gledano, zaista bila delikatna, zaista bila opasna, izuzetno kritična, jel? Da su mogli da je otkriju, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem bez imalo straha, bez imalo dvoumljenja izjavljuje to što izjavljuje. I tako tješi Ebu Bekra. E to je istinski iman. Iman koji čovjek pokazuje u kritičnim momentima u svom životu. Onda kada je najteže. Onda kada se isprovocira, kada se naljuti, kada je pogođen, kada je bolestan, kada je u tim najtežim momentima, on ne zaboravlja da je sa Allahom dželešanu. Kod nas je opće poznato da čovjek koji se naljuti u tom momentu ljutnje, kaže ono što ne bi rekao, da nije ljut ili tako dalje. I kad to prođe, kaže: pa pukao mi film, nisam se mogao sržati, tako dalje. Nema to, pukao mi film. Dakle, mu'min, vjernik u Allaha dželešanuhu, je mu'min 24 sata, non stop, stalno. I upravo to jeste svrha imana, da njegov narav koriguje, da je dovodi u normalu, i da ne dozvoli da iziđe iz okvira koji su. I u tom smislu, poslanik sallallahu alejhi ve selleme jeste praktičan pokazatelj nama svima kako se ponašati u tim kritičnim momentima, kritičnim situacijama, kako ne zaboraviti na Allaha dželešanu. Dakle, imamo taj slučaj u pećini kad su bili na hidžri. Imamo, naravno, puno tih detalja, ali sjetimo se isto tako i bitke na Hendeku, tako? Kada se sva plemena arapska sabrala, sva vojska tog tadašnjeg doba, odnosno arapskog polotoka,
sakupila da uništi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove sledbenike. Kada je zaista bilo toliko opasno, kada su bili opkoljeni svi strana i kada su im u najtežem momentu još Jevreji zabili nož u leđa Benu Kureza i tako dalje. Otkazali savezništvo. Otkazali savezništvo i tako. Kad je bilo najteže, pasne, kad su ashabi se toliko uplašili. Ima sjeti se samo onog događaja kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tim momentima tražio nekoga da odje da vidi šta je s neprijateljem i tako dalje. I niko se nismo javiti. Niko se ne javlja. Pasne, ashabi. Ali strah je toliki bio da jednostavno nisu smjeli. I šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada nagovijestio velike pobjede, kako će osvojiti Perziju, Šam, ne znam, tamo ima navedeno tačno šta sve. U tim najtežim trenucima, vjerniku Allaha Đelšanu, siguran Allahu pomoć, ako smo na pravom putu uradili što je do nas, potrudili se da sve uradimo što Allah Đelšanu od nas traži, da nam je zaista Allah Đelšanu na prvom mjestu, da smo stavili vjeru ispred svog ličnog interesa. I to je iman, i to je karakter koji pravi rezultate, odnosno koji prouzrokuje Allahu Đelešanu milost, njegovu pomoć, s kojom se postižu svi ti rezultati. A sve dok to ne budemo pokazali svojom praksom, dok ne bude naša praksa potvrđivala ovo o čemu govorim, da nam je Allah na prvom mjestu, prije svega, prije našeg ličnog interesa, sve do tada nećemo postići nekakve posebne rezultate i imat ćemo ovo stanje kako jeste. Muslimani počesto govore o tome kako su sami sebi, ali tako, najveći problem i kako slabo se poštuju, uvažavaju i tako dalje. To je zbog toga što muslimani u stvari nisu postigli onaj stepen islama, onaj stepen imana koji od njih pravi najbolje ljude, najkorisnije. I naravno, koji istinski uzimaju za uzor u svom životu, u svojoj svakodnevnici, poslanika sallallahu alejhi ve selleme i na takav način nadvladavaju svoje porive, svoje loše negativne osobine i postaju bolji, postaju svrsodni i korisniji zajednici u kojoj živi. Dakle, vi nam, profesore, želite poručiti da se sunnet ne može nikako uzimati selektivno niti djelimično. Ovo hoću, ovo neću. Dakle, sunnet se mora u cjelini prihvatiti i izvršiti koliko se može. Naravno. Pogotovo kada je u pitanju vjerovanje. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je od krvi i mesa. Čovjek, kao i mi. I svojom praksom na najbolji način pokazao kako se mu'min ponaša u svim situacijama. U svim situacijama. Bio je jetim. Bio je i političar. Bio je državnik. Bio je vojskovođa. Bio je suprug. Bio je omladinac, mladić. Sve je to prošao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I ne može niko od nas da se nađe u situaciji da kaže ovo vala nije bilo kod poslanika, sam ja ne mogu u njemu naći uzor. Bio od bolesti, bio jetim, tako je. Sve što je što može poslužiti ljudima za primjer. Nije odrastao u svojoj kući. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to tako treba primjer. Gledati na sunnet. Tako treba gledati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao našeg uzora u našoj svakodnevnici, u našem načinu življenja, svakodnevnom životu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je u jednom hadisu rekao: "Islam je počeo na garibima, na onim koji su čudni i završit će na garibima." Zašto se oni koji slijede sunnet u vremenu u kojem živimo osporavaju i žele prikazati kao zaostali tradicionalisti ili tvrdokorni fundamentalisti? Pa vidite, ja nasuprot tome uvijek govorim o tome kako je slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem najbolji koncept. To je najveći bonton, najljepši ahlak. I to su najhumaniji ljudi koji su najkorisniji, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svoje zajednici. I oni su najdraži Allahu Đelešanu. I ovdje je vrlo, vrlo važno da sa tog imanskog aspekta tako i posmatramo. Nas puno ne interesuje. Uvijek će biti ljudi. Ponaču u Kur'anu Allah Đelešanu kaže: "Vama ekstarun nasi voleu harasta bi mu'minin." Većina ljudi, makoliko ti nastojao, kaže Allah Đelešanu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, neće biti vjernici. To je tako u svim vremenima. I mene puno ne interesuje šta takvi i slični govori. Ali meni je itekako važno da izgradimo muslimana do te mjere da se on osjeća ponosnim što je musliman. Da on zaista shvati suštinsku vrijednost ahlaka i morala poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da shvati da uz Allahu Đelešanu pomoć nema bezazlene situacije. Da je sve sa svemogućim Allahom moguće.
Danas je problem mnogim muslimanima što ovo trenutno stanje u islamskom svijetu, pogotovo u arapskom svijetu, jeste tako kako jeste. Dakle, zaista vrlo loše stanje, tako, koje je jedna vrlo loša slika o islamu, nažalost, jer nemuslimani, drugi gledaju na islam kroz muslimane. Tako. I sada ovo sve što se dešava tamo proizvodi jedan osjećaj beznađa, jedan osjećaj da ne vidimo rješenje, ne vidimo izlaza iz svega toga. Naprotiv, vjernik Allah dželle šanuhu koji čita siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji prati sve te detalje iz njegovog života, će itekako uočiti da Allah dželle šanuhu iznad svega i da svi ti događaji, sve to što se dešava, ne izmiče kontroli svevišnjeg Allaha dželle šanuhu i po Allahovim zakonitostima koje su vrijedile od početka stvaranja do danas, jednostavno ovako stanje ne može potrajati dugo. To se mora promijeniti i mora se ponovo vratiti na bolje. Ja bih za ovu priliku ispričao jedan istini događaj. Profesor, evo samo ostavit ću ono naše gledalce na domici, neka ostanu uz TV ekrane. Dobro. Ja samo napomenuti našim gledalcima da nas mogu kontaktirati isključivo na telefon 033-862-950. A poruke mogu slati na naš telefon mobilni 061-205-105. Dakle, imamo neke pozive na broj 061-205-105. Tu možete slati vaše poruke putem Vibera, WhatsAppa, SMS-a itd. A na telefon kontakt 033-862-950 nas možete pozvati. Evo, profesore, vi možete nastaviti, svakako prekinuli smo vam misao. Pa da bih prikazao ovo o čemu govorim, dakle, činjenicu da muslimani koji su zaista iskreni muslimani i svoj iman izgradili do te mjere da su dali prednost Allahu Đelešanuhu, poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, islamu nad svojim ličnim interesima, mogu uraditi ono što se počesto čini nemogućim, onako gledano ljudski samo. Jel? Tako su historičari zabilježili jedan interesantan događaj u Endelusu. Čuvena Andaluzija ili Endelus, koji je jedan krasan primjer islamske civilizacije, islamskog društva, te ljepote, pravde prije svega, jednog ugodnog života u sjeni islama, islamskih propisa po Božjoj uputi koji su postavili sve na svoje mjesto, koji jednostavno ljudima omogućuju da budu ono što a priori jesu. Dakle, Allahova stvorenja, odabrana stvorenja koja su zadužena da čuvaju red na zemlji i tako dalje. Istoričari su zabilježili da je u to doba između ostalog bilo poznato zanimanje hamala, kako naši kažu hamali, a na arapskom je to hamal. Ali je to zanimanje bilo dakle, oni koji prenose terete drugima, tovare, terete, sa pijace do kuća i tako dalje. Ali su to bili hamari, oni koji su imali magarce svoje, pa su na magarcima prenosili tu robu do kuća i do mjesta koje su tražili njihove mušterije. I tako su trojca tih hamala, koji su inače, kad kažete hamal, bijednik, jadnik, siromašan i tako dalje, živjeli u jednoj trošnoj šupi u Kordobi, tamo negdje u jednom dijelu, i tako preživljavali. I jedne večeri su oni nakon večere i kahve i tako, eto, onako, razgovarali neobavezno kao prijatelji. I jedan od njih u jednom momentu kaže ovako. Kaže, zamislite da sam ja halifa. Da sam postao halifa i sad pozvao vas dvojicu kao svoje bivše prijatelje da kažete, da tražite što želite. Što želite od ovoga svijeta pa da vam dam. Šta bi tražili? I on njemu kažu, daj, nemoj nas nasmijavati, mislim, nema nikakve logike, kad je Hamal postao halifa i tako dalje. Kaže, dobro, ja znam da to djeluje nemoguće, ali evo zamislite, pa hajde, tražite šta hoćete da vam da. I jedan od njih prihvati igru i kaže, ja, emir al-mu'minin, o vladaru pravi vjernih, ja bih volio, uvijek sam maštao o prelijepim bašćama, a bašće su bile sa fontanama, sa vodom, sa zelenilom, bile su simbol te ljepote u Endelusu tada. Jel? I danas su ostaci ti bašće. I danas su, jeste. Danas može vidjeti nešto od toga u Alhambri tamo. Tako. Šta još? A ovaj kaže, pa volio bi u tim bašćama i one čistokrvne arapske konje. Ja sam uvijek volio konje, onako prirodu i tako dalje. Dobro, šta još? Pa volio bi na kraju, kaže on, i da imam nešto u kešu. 100 zlatnika. 100 zlatnika. Dobro, šta još? Kaže, ja, emir al-mu'minin, ako to bude, elhamdulillah, meni dosta, ja zadovoljam. Ali kaže, traži, slobodno, dok dajem.
Kaže, ako bude to, ja sam zadovoljan, nema problema. I tako je to bilo sa njim, on drugog. A ovaj drugi kaže, daj, nemoj me nasmijavati. Kaže, da nema smisla. Pa čovječe, rekao sam ti u redu, ja shvatam da ti misliš da je to nemoguće ili da je to neostvarljivo, tako dalje. Međutim, evo zamisli, koji on? Zamisli i reci, šta bi poželio? Kako je ovaj navalio, ovaj njemu kaže, slušaj, ako ti budeš halifa, halal ti bilo, uzmi magarca, posadi me na traške, iznajmi telala, nek me voda po sokacima i viće, o ljudi, čujte i počujte, ovo je prevarant, ovo je varalica, on je osuđenik, kogod bude sa njim sarađivao, kogod bude njega posjećivao i on će završiti u zatvor i tako, budite oprezni, upozoravamo na njega i tako dalje. Kaže, dobro. I nakon toga je ovaj prvi stvarno počeo da planira kako da postane halifa. I kazao, ova dva kolege su u pravu. Ovo zanimanje kojim se sada bavim ne vodi do hilafeta. Kao hamal ne mogu postati halifa. Znači, trebamo promijeniti zanimanje. I to je ovako velika pouka. Znači, ljudi su počesto robovi onog zanimanja kojim se bavi. Zašto ne probati nešto drugo? Zašto? Zašto mora biti to zašto se školovao ili ne znam ni ja u čemu se slučajno našao i tako dalje. Pogotovo ako smo dobri u nekom poslu. On je kazao prvi korak je mijenjati zanimanje. Prvi korak u tome je opet prodati magarca. Proda magarca, se to malo novca. Šta, da skratim priču, on je odlučio da postane policajac i za vrlo kratko vrijeme napredao u policiji. Ono što niko nije smio, on je smio, bio je agilan, odlučan, bio je vispren, vješt i tako dalje. I postao je reisu šurta, glavno komandujući za policiju u cijelu državu. Te godine kada je on postao glavni za policiju, Allah je dao da je preselio halifa, nasljeđuje ga njegov sin koji je maloljetan, 10 godina, i onda su odlučili da naprave, da imenuju opunomoćenika koji će u ime halife vladati dok on ne postane punoljetan. I tu je bilo problema ko će da bude taj i tako dalje. Onda su na kraju, da skratim opet tu priču, odlučili da to bude tročlano predsjedništvo. Evo, kao uzor ovo naše predsjedništvo. No comment, jel? Tročlano predsjedništvo. Dobar. I to je isključivo iz ljudi koji nisu iz vladajuće porodice, nisu od Emejevića u Endelosu tada, da ne bi prisvojili, dakle, hilafeti i proglasili sebe halifama i tako. Eto, odakle smo mi prepisali recept izgleda. Eto, i meni je to bilo simpatično. I onda su imenovali trojicu ljudi, ministra za vojsku, ministra za policiju, to je on, i još jednog trećeg, i na kraju, da opet skratim priču, on je na kraju ostao sam. Ovi su eliminisani, on je ostao sam i postao halifa i preuzeo faktički bukvalno vlast, prenio sve uprave hilafeta u svoj dvorac, nije niko mogao doći do halife bez njega, niti halifa nekome otići bez njega i tako dalje. I onda je uradio ogromne stvari, veliku renesansu je napravio, uputio proglas svim alimima, učenjacima iz cijeloga svijeta i sa istoka i sa zapada, da dođu kod njega, daju im dobre plaće, da radi, da se bavio naukom. Moral je poboljšao stanje po moralnom pitanju, angažuo je velike daje, misionare i tako dalje, i vojsku ojačao, ekonomiju. Onda poslije toga uspio da povrati sve izgubljeno u Endelosu i da pripoji Libiju i Maroko i Tunis i ne znam, svu tu teritoriju, i to je bilo zlatno doba Endelusa i to je bio vrhunac Endeluske države. Možda je to razlog upravo što je taj čovjek prošao sve od, rekao sve od Hamala. Pa između ostalog, poznat je Hadži ibn Mansur na arapskom, u izvorima i tako. Međutim, prošlo je 30 godina nakon svega toga i on se sjeti svojih jarana. Pošalje policiju po njih, oni se uplašili i tako dalje, ne znaju koja je halifa i tako to. Kad su došli tamo u dvoru sa svom tom elitom i tako, kad su ugledali, kaže ovaj jedan, pa ovo je onaj naš jaran, kaže. A on ih čuo i kaže, to ste vi mene prepoznali. A onda se on uozbilji pa kaže, uvaženi halifo, jesmo, ali se bojimo da vi nas niste prepoznali. Kaže, jesam, ja sam poslao po vas. Hajde ispričajte šta se desilo. I on kaže prisutnima, ovo su moji prijatelji iz djetinjstva, iz mladosti. Ja sam bio hamal kao i oni. I desilo se tako jedne večer da sam ja tako njima ponudio, rekao im, zamislite da budem halifa i tako, i hajde da ispričate. I onaj prvi ispriča sve. I kaže, dajte mu taj vrto, tu poznatu bašću. Konje, dajte mu ergijelu konja i tako dalje. Dajte mu zlatnike, sve. Šta još, kaže halifa, sjećaš da sam rekao, ako to dobijem, elhamdulillah. Ja ponavljam, elhamdulillah, ja sam zadovoljan. Ano, traži kad dajem. Kaže,
bilo je riječi o tome šta sam tad rekao, ja i sad kažem. I ovaj mu kaže imaš još povrh toga od mene mjesečnu plaću, imaš dozvolu da uđeš kod mene bez ikakvog, bez traženja dozvole kad god hoćeš. E, hajde sad ti, drugi, kaže šta je bilo, šta si ti želio. Ovaj drugi kaže, o, vladaru pravovjernih, davno je to bilo, nemojte sad o tome i tako dalje. Pričaj. Pa nemojte, znate, ja sam to zaboravio, to je davno bilo i tako dalje. Pričaj. To je ono pukom i filmi. I na kraju on je morao to ispričati. I kaže, tako, uzmite magarca, posadite me na traške i vodite i tako dalje. I na kraju kaže halifa, vodite ga. Samo da zna da je Allah sve moguće. On je tada mislio da je to nemoguće, ali zaboravio da je sa Allahom Đelešanu sve moguće. Pa i to. Neka nauči lekciju i da svi naučite tu lekciju. E vidite, taj primjer ovako vrlo interesantan ovaj, iz naše historije, jel? Koji govori o snazi imana. Koja je to jačina. I kako se odražava na našu svakodnevnicu, na naš život, ukoliko zaista izgradimo iman onako kako nas uči Kur'an, kako nas uči poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako je on to radio. I to je jedini način da napravimo preporod, da napravimo preobražaj. Dakle, Allah Đelešanu neće izmijeniti stanje jednog naroda dok ta narod ne izmijeni sam sebe. Po meni, izmjena ili početak izmjene ili promjene nas samih, dobrovoljne promjene koju moramo sebi staviti u zadatak, jeste u našem odnosu prema islamu, prema Kur'anu, prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Profesor, evo zaista je lijepo bilo slušati ovo vaše izlaganje. Ja predlažem da sada napravimo pauzu, nakon toga ćemo ponovo nastaviti ovaj ugodni razgovor. Poštovani gledalci, vi ostanite svakako uz program Televizije 5. Večeras govorimo na temu Poslanik alejhi selam, naš uzor u vjerovanju. Naš gost je profesor dr. Zuhdi Adilović, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Brzo se vraćamo u savjet. Evo nas ponovo, poštovani gledalci, u emisiji Savjet uživo. Ovo je 63. emisija. Večeras govorimo na temu Poslanik alejhi selam, naš uzor u vjerovanju. Naš gost je profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, profesor dr. Zuhdi Adilović, profesor Akajda. Profesor, evo dok smo mi razgovarali, u međuvremenu stigla su i neka pitanja, neka nisu vezana za temu, ali evo ja bih volio da ispoštujemo naše gledalce. Veliki selam uvaženom profesoru i svim gledalcima TV5. Jako lijepo je slušati večerašnje predavanje i divno izlaganje uvaženog profesora. Često slušamo predavanja koja se tiču vjeri, vjerovanja i imana. Jako rijetko, skoro pa nikako se ne priča o odlasku naših dragulja, naše omladine iz Bosne. Profesor, iako ovo pitanje nije u skladu sa temom, kako zaustaviti odliv omladine iz naše lijepe Bosne? Masu selam, Edin. Pa dobro, svako pitanje je vezano za iman. I sve je do toga kako je čovjek programiran, odnosno šta mu je koncept u životu, šta mu je prioritet u životu. Tako i ovo pitanje... Pitanje iseljavanja, pogotovo mladih iz ove naše lijepe Bosne, jeste kompleksno pitanje. Ali ja ono što želim ovdje istaći, da sam duboko ubjeđen da Bošnjaci koji iziđu, odnosno napuste Bosnu i odu vani, a ostanu muslimani, ostanu vjernici u Allaha Đelešanu, ponosni na svoj islam, da njih Bosna neće izgubiti. Neće izgubiti. Ubjeđen sam da muslimani koji odu, evo na zapad konkretno, a ostanu muslimani, da će njima Bosna biti draža od bilo koje države u kojoj će doći tamo. Prije svega, to je praksa pokazala i mnogi će vam to potvrditi koji odu tamo, da se nikad ne mogu osjećati kao domaćini. Oni su stranci, oni su došljaci i uvijek ostaje ta čežnja za rodnom grudom. A pogotovo ako se radi o mu'minima, vjernicima, koji su svjesni da je u Bosni više islama nego tamo i to je jedan jak motiv da ostanu vezani za Bosnu. I ukoliko održe svoj iman, svoj islam na tom putu, tamo gdje odu, ja sam siguran ili da će se vratiti u Bosnu, ili da nikada Bosnu neće zaboraviti i da će Bosna od njih u svakom slučaju imati koristi. I da je to proces koji neće toliko šteti nanijeti. Tako, Bog, evo ima još jedno pitanje također koje nam postavio naš gledalac Hazim. Čime smo mi zaslužili, mi koji smo rođeni kao muslimani, mislim od majke muslimanke, oca muslimana, da nas Allah počasti i bukvalno olakša put do istine, to jest islama. Da li se nešto odigralo sa našim dušama, čega se ne sjećamo, pa smo počašćeni, ili je samo puka slučajnost i isključiva Allahova milost?
Da skratim da me razumijete zašto se Allah smilovao i olakšao nam put do islama meni i tebi koji ovo čitaš, a otežao put kršćanu, jevreju i tako dalje, ko smo to mi, ja i ti? Evo ovo je iz oblasti vaše islamsko vjerovanje. Odlično, ne treba se puno zamarati svim tim detaljima. Evidentno je da je to milost koje trebamo biti svjesni i blago onom koje je shvatio upravo ovo čemu govori naš gledatelj. Dakle, da je velika prednost, velika milost Allaha Đelešanuhu prema nama koji smo rođeni u islamu. Međutim, ostaje i za svakog pojedinačno i od nas izazov veliki. Dakle, imate koliko god hoćete muslimana koji su rođeni u islamu, rođeni kao muslimani, a da uopšte nisu svjesni suštine islama, da slabo prakticiraju vjeru, da... Dakle, ta izgradnja imana, to samo osvješćivanje, ako mogu reći povratak vjeri, je proces koji svaka jedinka treba da doživi iznova i treba da se potrudi da svoj iman ojača, da on bude istinsko ubjeđenje, uvjerenje, opredjeljenje u životu, koncept života, orijentacija u životu. To je iman, to je iman. A to se ne stiče rođenje. To samo pomaže da on brže savlada stvari, da se brže okrene pravom putu i da poradi na sebi. Tako da činjenica da je tu velika milost, treba Allahu džellešanuhu zahvaljivati. A oni koji nisu rođeni u islamu također danas imaju takako veliku šansu i na nama je. Na nama, ponajviše na nama. Vidjeli smo kako, rekli smo i u našem izlaganju, da danas cijeli svijet u nas gleda, odnosno u islam gleda preko nas. I ukoliko smo mi zaista oličenje istinskog islama, imana, i ukoliko to pretvorimo u svoj praktični život, u styling, kako kažu na engleskom, jel, odnosno na bosanskom, čistom bosanskom jeziku. Yes. Stil života, stil života, koncept koji će biti prepoznatljiv. Onda kada doživimo situaciju da kada se desi da na parkingu neko je udario nekoga i tako dalje, i onda, a nikoga nije vidio, nije bilo vlasnika auto koje je udareno, i ostavi tamo papirić, kaže ova ogrebotina na desnom prednjem braniku je mojom greškom napravljena, evo moj broj telefona, da se odmah zna to je musliman. Jer neće niko drugi. Ko se boji Boga? Osim muslimana, jel? I tako dalje. Dok tako ne bude naše ponašanje prepoznato u sredini u kojoj živimo i to ne bude istinska reklama islama, ne možemo očekivati nekakve bolje rezultate. Imamo jedno pitanje također koje je malo nespretno sročeno, ali mislim da se odnosi na džemat za one koji su dužni da idu u džemat i oni koji nisu, naravno muškarci i žene, evo možete to kratko samo. Pa dobro, džemat ima naravno veliki značaj u islamu. Čovjek je po naravi društveno biće, tako ga je Allah stvorio, je li tako? I otuda je važnost džemata. Ali je opet islam koliko je idealan, koliko je savršen, ali isto toliko je realan. Tako da namaz u džematu nije stroga obaveza u smislu da je ispravan namaz čovjeka kada klanja pojedinačno u kući, ali naravno 27 puta je vrijedniji namaz u džematu, mi to svi znamo, i ko imalo dakle misli na to, ko je svjestan veličine, znači 1:27, to je veliko, je li tako? Nastojaće koliko god može, koliko je u stanju da obavlja namaz u džematu. Što se tiče žena koje nisu obavezane uopšte da klanjuju u džematu, ali danas u ovom vremenu u kojem živimo, po meni je vrlo značajno da se i naše hanume, sestre, da se žene aktiviraju u džematu, da dođu, da se upoznaju, sreću sa tom populacijom koja je džamijska, koja dolazi u džamiju, da na takav način stvaramo, jeli, formiramo prijateljstva, da jednostavno se više družimo i upoznajemo s takvim osobama, i to je sve to znači džemat i sve su to koristi džemata, i u tom smislu nije sporno uopšte da svakako čak i poželjno, naravno, i žena dolazi u džemat. Imamo također još jedno pitanje koje je vezano za oblast islamskog prava, i u naše gledalce ćemo uputiti na stranicu Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje putem maila možete uputiti vaše pitanje. Vezano je za kurban kao kefaret i kurban za dan Bajrama, pa vas molimo evo da to pitanje proslijedite tamo gdje je svakako najpozvanije. Profesore, zašto sebi ljudi uzimaju za uzore ljude upitnog morala, devijantnog ponašanja, iskrivljenih ubjeđenja i vrijednosti? Zašto je pored očitih primjera čistote dini islama ljudima na neki način draža zabluda? Pa vidite, to je taj izazov. Rekao sam, bez obzira što smo rođeni u islamu, svako mora prijeći taj put imana, put spoznaje, put osvješćenja, zrijenja u vjeri, i tako da
je zaista čudno, evo danas kod muslimana, mnogih muslimana, ali da imate jedan veliki broj onih kojima su uzori zvijezde ili slavne osobe po raznim osnovama, a koje su zaista upitnog morala i koje ne bi nikako trebale da budu uzor. Zašto je to tako? Po mom dubokom ubjeđenju, prije svega iz razloga što takvi muslimani nisu dovoljno svjesni veličine islama, nisu dovoljno upoznali sa islamom, zato što se malo druže sa Kur'anom, sa sirom, životopisom poslanika, sa hadisima, zato što je utjecaj medija, sredine u kojoj živimo, daleko, daleko veći nego što je to utjecaj Kur'ana, utjecaj poslanika Saloseleme kroz njegove izreke, jer se malo s time družimo. I po meni, to je jedna borba koja je uvijek prisutna sa svakom generacijom, bez obzira u kakvim okolnostima žive, bez obzira gdje žive, u zemlji gdje su muslimani većina, gdje se islam više poštuje ili manje poštuje, ali u svakom vremenu imamo izazove koji su pred svakim od nas pojedinačno i koje treba savladati. Tako i ovdje. Dakle, sve što se više čovjek obrazuje u vjeri, dakle, izučava, ali ne samo izučava, nego što više ulazi, dublje ulazi u vjeru i vjera postaje njegov stil života, rekao, njegov opredjeljen u životu, njegov orientacija u životu, sve će imati manje potrebe za bilo kakvim drugim autoritetima, uzorima i tako. Profesor, jedno veoma važno pitanje, iako nemamo puno vremena, nadam se da ćete nam kratkim crtama pojasniti, a to je međuljudski odnos i mi živimo u multireligijskoj, multikonfesionalnoj, multietničkoj sredini. Zemlja je specifična po svojim različitostima i narodima koji u njoj žive. Kakav je bio naš odnos poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odnosno kakav je bio odnos poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema muslimanima i nemuslimanima, koje su to evo odrednice koje su bitne za nekakav ispravan međuljudski odnos? Pa vi znate da je u prvoj zajednici muslimana u Medini da je definisan status nemuslimana, da su tu bili Jevreji, pa jednim dijelom kršćani koji nisu bili daleko dole u Jemenu i tako, da su definisani u ustavu medinsku, definisana prava. I to je prvi pisani, ako hoćete, ustav, dokument na tu temu koji garantuje, koji garantuje prava drugom i drugačijem. Allah dželešanu u Kur'anu kada govori kako da se odnosimo prema nemuslimanima, prema drugima, kaže ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Na put gospodara svoga pozivaj mudro i lijepom riječu i sa drugima na najljepši način diskutuj. Dakle, islam je uputa za cijelo čovječanstvo, za sve ljude. I islam u svom kodeksu kojeg postavlja kao kodeks u međuljudskim odnosima, je sigurno najbolji i dominira nad svim ostalima. I taj kodeks može samo poslužiti kao uzor kako danas, kako urediti te međuljudske odnose, pogotovo kad se radi o sredinama u kojima žive pripadnici raznih religija, raznih kultura itd. Dakle, svi ljudi, bez izuzetka, su Allahovo najdobrenije stvorenje. Svi ljudi, čovjek, svaki čovjek je Allahovo najdobrenije stvorenje. Ali u Kur'anu također stoji da su svi ljudi skloni ka dobru i zlu podjednako. I da od toga čemu će dati prednost u svom životu zavisi kakvi će biti, dobri ili loši. Na pravom putu, na krivom putu, vjernici, nevjernici i tako dalje. Ali i nevjernici i svi ostali, pripadnici drugih religija i tako dalje, su, kako to ima običaj kazati ulema, naša braća po Ademu, od islamskog čovjeka i od iste žene, dakle od Adema i Havije. Svi smo Allahova stvorenja, svi smo istog ljudskog roda, razumijete. I to poštovanje jednostavno je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojom praksom najbolje pokazao i on je naš uzor. Sjetite se samo one dženaze kada je naišla dakle nosili su mrtvog čovjeka, jel tako, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao iz poštovanja, pa su kazali Allahu poslaniče, to je Jevrej, jel? A on kaže, to je jedna duša koja mi se umakla, koju nisam uspio prevesti na pravi put, odnosno da završi u džennetu. Pazite, dakle, to je čovjek sa poštovanjem, jeli, kao svi ljudi. Tako da tu nimalo dileme nemam da je islamski propis ili islamski propisi vezani za odnose prema nemuslimanima su sigurno najhumaniji,
najbolji i najviše će poslužiti za rješavanje međuetničkih problema, konflikata i tako dalje. Evo, profesore, mi smo polako došli do našeg dijela kada naš gost upućuje savjet sedmice našim gledaocima. Izvolite vaš savjet. Braćo i sestre, ovo je prilika da kažem da je o našem miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme napisano mnogo, zaista mnogo dijela i hiljade stranica. Na našem jeziku samo je prevedeno desetine dijela o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Ali evo, ja hoću da kažem da sve to što je kazano, što je napisano o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, nije ni jedan mali dio od onoga što bi trebalo, što bi bilo obaveza reći o tom mubarek insanu, o našem miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ne kažem što bi se moglo reći, nego što bi trebalo reći, što bi trebalo znati. Zato je moj savjet svima da se više družimo sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme kroz Kur'an, kroz siru, biografiju njegovu, i da u tim tako preciznim detaljima koje tretiraju ta djela o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme prepoznamo te jasne poruke, jasne praktične poruke koje ćemo mi ugraditi u našu svakodnevnicu, u naš život, i tako izgraditi ovaj stil življenja o kojem govorim, a to je imanski stil života, imanski ukus, imanski senzibilitet i pogled na svijet općenito, i naravno tako postati bolji, uspješniji i uz Allahu dželešanu pomoć spašeno na budućem svijetu. Molim Allaha dželešanu da tako bude. Amin. Profesor, ja vam se zahvaljujem što ste bili prije svega prvi gost u našoj emisiji Savjet uživo i večeras je u 63. emisiji. Hvala vam što ste došli čak iz Zenice da budete u emisiji Uživo Savjet Televizije 5. Hvala i vama, i do upućujem Allahu dželešanu da vam pomogne da ustrajete u ovom programu i da ovih emisija bude što više i više, sa što razvrsnim sadržajem i licima koje ugostite u vašem studiju. Bila mi je čast, hvala vam još jednom. Ja ću završiti sa komentarom naše jedne sestre koja nam je poslala poruku. Selam vama u studiju, hvala Allahu što postojite. Hvala Allahu prije svega vama što nas gledate i što nam šaljete ovakve poruke podrške. Poštovani gledaoci, bilo je ovo 63. izdanje emisije Savjet uživo. Večeras smo govorili na temu poslanik alejhi selam, naš uzor u vjerovanju. Naš gost je bio profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, profesor dr. Zudija Adilović. Naravno, vi pratite Televiziju 5, mi smo sa vama i narednog četvrtka. Pratite i sve naše druge emisije koje vrijedno za vas pripremaju naše kolege i kolegice. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.